Privredna saradnja Rusije i Republike Srpske još nije dostigla dovoljan nivo, iako za to postoje realne pretpostavke. Posebno je neiskorištena mogućnost izvoza domaćih proizvoda na tržište Rusije. Zaključak je tematske sjednice uslovi i načini daljnjeg razvoja svih oblika saradnje između Ruske federacije i Republike Srpske, koje je organizovala podružnica Udruženja Srpsko-ruski most za opštine Srbac, Gradiška, Laktaši, Prnjavor i Derventa u Srpcu. Tradicionalno dobri poslovni odnosi između Rusije i Srbije posebnu šansu za intenzivan razvoj dobili su posle uvođenja sankcija Ruskoj federaciji od strane Evropske unije. Tim povodom ja bih hteo da se zahvalim rukovodstvu Republike Srpske da je sprečeno faktički priključivanje tim sankcijama od strane Bosne i Hercegovine, a to otvara dodatnu perspektivu za pojačanje i proširivanje uvoza proizvoda i prehrambenih proizvoda i svakih drugih za rusko tržište. Lokalne zajednice kroz regionalno udruživanje radi ukrupnjavanja proizvodnje već imaju šta da ponude tržištu Rusije. Da i pileće meso može da ide na rusko tržište, jer kapacitet naše klaonice 10 miliona komada brojlera na godišnjem nivou, koji se može uduplati ako ima tržišta. Pokušamo plasirati ih na ruskom tržištu, pogotovo što se tiče konfekcije i naravno namještaja koji ovdje imaju već tradiciju u Gradišci. Dosadašnja poslovna saradnja ogledala se uglavnom u investiranju ruskih investitora. Poslije Srbije, oni su drugi po visini investicija u Republici Srpskoj. U dogledno vrijeme realizacijom projekata Ugljevik 3 Mrsovo, taj odnos bi mogao biti promijenjen. To će dostići vrijednost skoro milijardu maraka i onda će u tom slučaju Rusija biti praktično putem svojih kompanija jedan od najvećih investitora u Republiku Srpsku. U udruženju Srpsko-ruski most kažu da postoje velike mogućnosti za saradnju Srpske i Rusije, te da je neophodno iskoristiti trenutne odnose Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država i Rusije. Oblasti koje pružaju najviše mogućnosti su, kažu, energetika, poljoprivreda i turizam.